Neraspisani javni poziv za plansko-veštačko osemenjavanje krava i junica mogu se prijaviti registrovana poljoprivredna gazdinstva ukoliko ispunjavaju određene kriterijume. Da, imaju od 5 do 9 priplodnih ženskih grla u momentu prijave, minimum starosti 10 meseci i to simentalske i brown swiss rase. Za razliku od prošle godine gde su poljoprivredna gazdinstva mogla da se prijave sa preko 10, ako su ispunjavala taj uslov, ove godine znači to su gazdinstva od 5 do 9, s tim što ona gazdinstva koja nisu koristila pravo u 2017. godini, po uslovima iz 2017. godine mogu se javiti na ovaj poziv, prijaviti i koristiti pravo po ovom osnovu. Bitno je da poljoprivredna gazdinstva znaju da će se osemenjavanje raditi kod priplodnih grla starosti od 15 meseci do 75 meseci shodno potpisanom ugovoru i da će to biti grla simentalske rase, brown swiss rase, koja su pod kontrolom osnovne odgajivačke organizacije, to jest imaju poznato poreklo. Cilj planskog veštačkog osemenjavanja jeste unapređenje prvenstveno mlečnog govedarstva na teritoriji opštine Čajetina, ali i stvaranje mini reprocentra na ovom području. Mi možemo da se pohvalimo kao opština da imamo veliki broj grla za razliku od drugih opština u regionu gde se broj goveda smanjuje, da je kod nas broj goveda se povećava, znači, što nije samo karakteristično za govedarstvo nego i za ovčarstvo i kozarstvo, ali za razliku od drugih opština kod nas je ono što je jako bitno, povećan je broj grla koja su umatičena, odnosno koja su pod kontrolom matične službe. Znači, imaju u potpunosti poznato poreklo. Prijava traje do 27. juna, a zahtevi se mogu podneti u vremenu od 7 do 15 časova u Zlatiborskom ekoagraru, ulica Aleksandra Karađorđevića, broj 34 u Čajetini.